سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. Allah Đelšanu u Kur'anu kada govori o potomstvu kaže: a Allah daruje, dar. Riječ ovdje se dar koristi. Poklon, hedija. Daje na poklon žensku, kome hoće mušku, kome hoće daje i žensku i mušku, a kome hoće ne daje ništa. Znači, dijete je poklon. I otkud nekom filozofu pravo da se ljuti na to što mu je Allah darovo žensko dijete? Znači, to je, braćo moja draga, kao što ćemo vidjeti, ništa drugo do džahilijetski običaj predislamskih Arapa, da su se ljutili ako im se rodi žensko dijete, ali bili su zadovoljni sa muškim dijetom. Čak, znate svi, وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, kada bude djevojčica koja je živa, ukopana u zemlju, upitana na sudnjem danu, لِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, zašto je ubijena? Znači, to je bilo kod Arapa poznato. Čak su neki, kaže, znali dovesti ženu prije poroda kod kabura kojeg su već iskopali. Kažu, ako rodiš žensko dijete, da znaš ovdje ide. To su. A imamo toga, vjerujte da imamo toga u našem društvu i kod praktičara vjeri, da se ljudi ljute i buni na Allahovu odredbu. Što kaže jedan šejh, buniš se ženi. Da prostite, pa i ti si to dijete pravio. Što ga ti nisi napravio muško ako si mogu? Ako si ti mogao planiraš šta će biti muško ili žensko. Šta ženi svaljivaš na teret? Rodi mi muško. To kod nje pipe, odvrni zavrni. Hoćeš koji ćeš samo spoji plus minus, kako ćeš? Pa što ti nisi ga skonto kako hoćeš da budi. Ali bitno je ženu, zato što je ona u tebe u kući i ona nema nikakvih prava, hajmo njoj trljati uši. Što nisi rodila mi muško? Kada ti nemaš sa tim ništa. Muško se kupuje, odeš u supermarket i kupiš ga. Pa gdje je tvoj? Što tebi žena ne kaže, te pljune u lice, rekni, pa čekaj, ko je ga pravio? Gdje si ti u svemu tome? Znači, ali mi to ne bi sebi dozvolili da nam to žena rekne. Ali žena je problem zato što ga ona nosi. Znači, braćo moja draga, čuvajte se toga. Znam situacija, vjerujte. Gdje čovjek se zna ljutiti na Allahovu odredbu pa ga Allah iskuša. Ili dijete, Allah dadne da se, razumiješ, žena zatrudni pa belaj. Što? Kako ćemo? Hoćemo li pobaciti ili nećemo? Pa Allah dadne tu svašta. Ako je zatrudna, hvala svevišnjim Allahu, Allah zna u čemu je hajr. Možda Allah dadne baš u tom djetetu da bude najveći hajr, da to bude alim, da to bude muđahid, da to bude šejh, da to čovjek bude koji će uraditi za umet nešto. I onaj možda koji kada te sva djeca ostavi, to možda će biti baš ono koji će te najviše paziti. Šta ti znaš? Zašto Allah Đelšanu kaže u Kur'anu, možda nešto mrzite, u tome je hajr vam. Ti možda mrziš trenutno što je žena noseća, a možda je u tome hajr. Možda je u tome hajr. Zato se nemojte igrati sa tim stvarima. Moli Allaha da budu zdrava. Moli Allaha da budu na uputi. Alejkum selam. To moli Allaha, da budu zdrava. Jer ne zna niko šta je imati bolesno dijete osim onaj koga ima u kući. Moli Allaha da su zdrava i moli da je Allah uputi. To dvoje ako ima dnu, ostalo ne sekiraj se za rizk i ostale stvari, to mu je propisano dok je bio u utrobi majke. Bude mu propisan da umre od gladi, vjeruj, kad se sva planeta sakupila, ne mogu ga spasti da umre od gladi. Umrće od gladi 100%. Ali moli Allah da budu zdravi, moli Allah da im da uputu. Muško, žensko, nemoj to o tome da razmišljate.